dogovor sa sada već prethodnim šefom stručnog štaba, dogovor je bio da se raskine saradnja između fudbalskog kluba Radnički i pređašnjeg šefa stručnog štaba. Uprava kluba je posljednjih par dana aktivno radila na iznalaženju rješenja za novog šefa stručnog štaba, za šefa stručnog štaba koji u ovom trenutku ima hrabrosti i može da preuzme ekipu i da svi zajedno ostvarimo onaj cilj koji smo imali na početku, a to je opstanak u ligi. Posljednja dešavanja i što se tiče Fudbalskog saveza i što se tiče rezultata ostalih ekipa daje nam za pravo da se nadamo, daje nam za pravo da ne odustajemo od svog cilja koji smo imali na početku ove sezone i s tim u vezi danas smo ovdje da vam predstavim novog šefa stručnog štaba, to je gospodin Dragan Perišić i njegov asistent Stefan Carević. Mi smo danas zaključili ugovor sa njima i oni će našu ekipu, odnosno prvu selekciju Fudbalskog kluba Radnički voditi do kraja ove sezone i ja se nadam da će uz našu podršku, uz njihov stvarno naporan rad u ovoj situaciji, ostaviti taj cilj koji smo na početku zacrtali.